Grad Užice dobio je 2,2 miliona dinara od Ministarstva omladine i sporta na konkursu vezano za omladinsku politiku za izgradnju trim staze. Ova trim staza, čija gradnja je počela 1. avgusta, bit će široka 1,5 metra, a ukupne dužine 460 metara. Na osnovu ugovora i dogovora sa izvođačem radova, građevinskom firmom Polet, ovi radovi su mogli početi i ranije, međutim, stav grada Užice je bio da ne narušavamo organizaciju Park Festa koji je bio 28. 29. jula, kao ni moto skupa koji je planiran za 1. septembar. Dakle, između ta dva događaja izvešće se radovi, očekujemo da se sve završi, iako je dogovor, odnosno na osnovu ugovora, izvođač ima 45 dana rok da završi radove, ali dogovorili smo se da to bude 30 i oni su sigurni da će sve biti završeno pre 1. septembra. Dakle, smatramo da je ovo još jedan sportski sadržaj, odnosno sportski infrastrukturni sadržaj u gradu Užicu koji će doprineti razvoju rekreativnog sporta svih Užičana.